Uvaženi gledalci, pratite Top A+. Ja sam Nevena Cvijović, a ovo su vijesti koje su obilježile dan. Predsjedništvo pokreta Evropa sad usvojilo je 10 principa za formiranje 44. vlade koji će biti upućeni potencijalnim partnerima. Predsjednik Socijalističke narodne partije i ministar poljoprivrede Vladimir Joković kaže da nije dobra poruka za građane Crne Gore da predsjednik Atlas grupe Duško Knežević ne može da se vrati. Predsjednik vlade Dritan Abazović traži od državnog sekretara Sjedinjenih američkih država Antonija Blinkena da federalni istražni biro pomogne istražnim organima Crne Gore u otkrivanju nalogodavca i ubica Duška Jovanovića. Sjutro sunčano i veoma toplo. Konstitutivna sjednica Skupštine Crne Gore, na kojoj će se izabrati novi saziv parlamenta, bit će održana u četvrtak 27. jula. Poslovnikom je propisano da se na prvoj sjednici Skupštine biraju predsjednik i potpredsjednici. Konstitutivnom sjednicom do izbora predsjednika Skupštine predsjedava najstariji poslanik, kome u radu pomažu najmlađi i generalni sekretar Skupštine. Predsjednik pokreta Evropa Sad Milojko Spajić zakazao je za sutra sastanke sa predstavnicima koalicije za budućnost Crne Gore, Demokratske Crne Gore i Bošnjačke stranke, potvrđeno je vijestima iz te partije. Sastanak sa koalicijom za budućnost Crne Gore zakazan je za 11 časova, sa demokratama za 13, a sa predstavnicima Bošnjačke stranke razgovarat će u 15 časova. Spajić će se sa predstavnicima manjina i Socijalističke narodne partije sastati u 5, ali sastanci još uvijek nisu zakazani. Spajić je uputio pozive svim partijama osim Demokratskoj partiji socijalista i Građanskom pokretu URA. Lider Demokratske narodne partije Milan Knežević prokomentarisao je ironično u svom stilu raspodjelu resora pokreta Evropa Sad koji su objavili mediji. Prema preliminarnom spisku koji je objavljen koaliciji za budućnost Crne Gore nije namijenjeno ni jedno ministarsko mjesto. Poštovani glasači, ne brinite, za sad sve ide u dobrom pravcu. Dobili smo Boćarski savez, izdavanje ležaljki u Valdenosu, obilježavanje igrališta za Lješanske igre i krampe za kolektor u Botunu. A sigurno nećemo dati ni Hokejaški savez i avion za zaprašivanje komaraca, naveo je Knežević na Twitteru. Predsjednik Socijalističke narodne partije i ministar poljoprivrede Vladimir Joković kazao je da je vlada koja ima podršku 41 poslanika najgori mogući scenario, dodajući da je stav SNP-a da bi trebalo napraviti širu priču. I onda se postavlja pitanje da li bi SNP učestvovao u vladi koja ima 41 poslanik. Ja mislim da je to najgore mogući scenarij. Jer imali smo jednu vladu gdje smo imali, ali tada je moralo da bude, jer smo imali jednu stranu blok DPS-a na jednu, mi koji smo bili pobjednici 30. augusta i tačno 41. I naravno to je bilo manjkavosti, baš zbog tih 41 i tekako i tekako manjkavosti. Dakle, mi želimo da ta vlada bude što šira i negdje niz puta sam da bude potpuno inkluzivna vlada, da bude potpuno transparentna. Da vidimo zašto neko je na osnovu čega dobija toliko. Naravno, podrška građana. Jeste to što je, ali da li zavređuju svi ono što dobije? I na osnovu koji su to argumenti i naravno koje rezultate mogu ti isporučiti u tim oblastima koje bi trebali da... Ujedinjena Crna Gora i CIVI su saglasili su se na današnjem sastanku da buduću vladu treba da podrži više od 41 poslanika, saznaju vijesti. Oni su slične poruke slali prethodno i u pojedinačnim javnim istupima. Tada su naveli da još uvijek nisu imali razgovore o formiranju vlade sa Milojkom Spajićem, liderom Evrope Sad, sa čijom partijom su zajedno nastupili na izborima. Izvor vijesti navodi da su te dvije partije konstatovale da imaju usaglašenje stavove o većini pitanja. Predsjednik Socijalističke narodne partije i ministar poljoprivrede Vladimir Joković, gostujući u emisiji Kluba na našoj televiziji, kazao je da nije dobra poruka za građane da predsjednik Atlas grupe Duško Knežević ne može da se vrati u Crnu Goru. Naravno, Duško je sa tim njegovim objavama i sa svim onim što se objavio nanio je veliki animozitet onih koji su se bavili kriminalom i korupcijom u Crnoj Gori.
I umjesto oni da odgovare i da oni budu progonjeni na svakom mjestu dok ne budu u potpunosti odgovarali za to što su učinili, sad imamo drugo da neko ko je to otkrio ima problem sa bezbjednosti dođe u Crnu Goru. Ja da sam ministar pravde, ja bih dozvolio i učinio da Duško Knežević dođe u Crnu Goru i da u jednoj normalnoj proceduri da se ponovo napravi revizija čitavog procesa, da li je to, da li je u pravu Interpol, sudstvo u Engleskoj koje je tako presudilo ili je u pravu DPS koji je učinio to što je učinio, a učinio je da je jednu uspješnu kompaniju, bar tako je gledao najuspješnijih u Crnoj Gori, mislim, u potpunosti uništio. Predsjednik vlade Dritan Abazović traži od državnog sekretara Sjedinjenih američkih država Antonija Blinkena da federalni istražni biro pomogne istražnim organima Crne Gore u otkrivanju nalogodavaca i ubica Duška Jovanovića. Abazović je u pismu Blinkenu ukazao da najtamniju sjenku na vladavinu prava u Crnoj Gori baca nerasvjetljeno ubistvo vlasnika i glavnog i odgovornog urednika dnevnog lista Dan, učinjeno 27. maja 2004. godine. U kontekstu opšteg interesa sprovođenja pravde i obezbjeđenja pune slobode izražavanja i vladavine prava u Crnoj Gori, poručio je da očekuje i u ovom slučaju nesebičnu pomoć i ruku saradnje. Specijalno policijsko odjeljenje podnijelo je krivične prijave specijalnom državnom tužiloštvu protiv 10 osoba zbog učešća u ubistvu Damira Hodžića i Adisa Spakića. To je saopštio državni tužilac Vuka Sradonjić, portparol SDT-a. Prema saznanjima medija radi se o Bojanu Bešoviću iz Podgorice. Dvije osobe povrijeđene su prilikom pada aviona u ulcinskom naselju Štoj, potvrđeno je iz operativno-komunikacijenog centra uprave policije. Kako su naveli, avion je pao u 11 sati i 10 minuta. Kako prenose mediji, jedna osoba je teže, a jedna lakše povrijeđena. Predsjednik Socijalističke narodne partije i ministar poljoprivrede Vladimir Joković, kada je riječ o bolnici Meljine, ocjenjuje da je najbitnije naći način da građani Herceg-Novog budu zadovoljni. Važnije u ovom trenutku jeste, i to uvijek zastupam, da građani Herceg-Novog dobiju bolnicu. Da li ćemo u ovom trenutku, bi najbolje bilo to poravnanje, ako je to prihvatljivo, ako se pokaže, apsolutno glasam za to. Važno je da građani imaju bolnicu. A da li će se posle negdje morati da se to pokaže da je to sve Duška Kneževića, da je sve što je oduzimato je rađeno na neki način, da je politički motivisano, može se vratiti korak nazad, sve na početak. Ako Duško Knežević pristaje to, a to se pokazalo da se to napravi poravnanje, naravno i to je dobro. Ovdje treba da bude prioritet zaštita građana Crne Gore i zdravlja u Herceg-Novom konkretno, i naravno sa tom bolnicom treba vidjeti što uraditi da se ona privede namjeni. Vrijednost minimalne potrošačke korpe za jun je prema podacima Monstata iznosila 818,2 eura, što je 9,1% više u odnosu na isti prošlogodišnji period. Izdaci za hranu i bezalkoholna pića u junu su zabilježili rast od 12,7%, dok su izdaci za neprehrambene proizvode i usluge porasli 6%, navodi se u saopštenju. Svima treba da bude jasno da je jedina prijetnja miru i jedini pokretač rata upravo kosovski premijer Albin Kurti. I pitanje je samo da li su zapadne zemlje spremne da reaguju ili će pustiti da to ide samo od sebe, a da oni samo pokupe čaure nakon svega, izjavio je ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Dačić je kazao da je očigledno da Kurti ne krije da mu je cilj da napada Srbe, te da ne treba da čudi što misli da konačni obračun sa Srbijom tek predstoji. A rat u Ukrajini ušao je u 511. dan. Sinoćni ruski vazdušni udar na Odesu bio je jedan od najstrašnijih noći od početka rata, kazao je gradonačelnik tog grada na jugu Ukrajine. Nije bilo poginulih, ali grad je potresao niz eksplozija i nekoliko ljudi je povrijeđeno od ostataka oborene ruske rakete, saopštili su zvaničnici. Udari iz vazduha ruskih snaga na objekte u luci Odesa bili su odgovor na napad na Krimski most.
za kraj informacije o vremenu. Sjutro u našoj državi je pretežno sunčano i veoma toplo. Na sjeveru umjeren razvoj oblačnosti, a u popodnevnim i noćnim satima moguća kiša i grmljavina. Vjetar uglavnom slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 14 do 26, a najviše dnevno od 28 do 40 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste Top A+. Ostanite i dalje na programu naše televizije, a od 20 sati gledajte Tamo i natrag. Gost emisije je Vojin Đukanović, bivši ministar u vladi Crne Gore. Hvala na pažnji, prijatan ostatak dana.